U svečanoj sali opštine Bogatić večeras je otvorena tradicionalna izložba slika slikarske kolonije Sovljak 2018. Ispred lokalne samouprave prisutne je pozdravio Dalibor Ostojić, istakavši da su svake godine slike i slikarske kolonije sve lepše i lepše. Ovo je sada već jedna velika riznica zbog duge tradicije slikarske kolonije Sovljak i nadam se da će da potraje još dugo i da nas predstavljaju najbolje svetu u svijetu. Sve posjetioce i domaćina slikarske kolonije Sovljak 2018, Dragomira Ninkovića, pozdrave Miloš Simić, direktor Kulturno-obrazovnog centra Bogatić. Pozvao je sve prisutne da zajedno pogledaju i uživaju lepotama umetničkih dela koja su nastala u slikarskoj koloniji u Sovljaku ove godine, gde je 8 umetnika stvorilo 17 novih umetničkih slika. Prema rečima Sofije Ljubičić, istoričarke umjetnosti, ove godine u Srbiji je organizovano preko 600 likovnih kolonija. A naša likovna kolonija se zaista izdvaja po svojoj specifičnosti, svom umjetničkom nivou i kvalitetu. Također sam veoma ponosan na opština Bogatić kao jedna, tako da kažem, mala opština, može da se ponosi svojim duhovnim životom, aktivnostima i umjetnicima koji deluju na teritoriji naše opštine. Uz pozdravnu besedu, izložbu je zvanično otvorila Nevena Đokić, direktor škole primijenjenih umetnosti iz Šapca, podsjetivši da su neki od slikara kolonije upravo pohađali školu u Šapcu i da je Mačva zelena oaza za maštanje i slikanje. Njihova duhovno vredna, dragocena i uzbudljiva dela, sjedinjena u likovnoj bajci pod nazivom Slikarska kolonija Sovljak 2018. zasnovana su na pruženoj prilici da čovjek stvara i bude slobodan, na veri u život, veri u ljude, iskrene, vredne, poštene, veri u umetnost. Hvala umetnicima koji nam svake godine daruju divna dela, jer posmatrajući njih nekako i mi postajemo bolji. Hvala vam puno, izložba je otvorena. U umetničkom programu nastupili su učenici muzičke škole iz Sremske Mitrovice. Organizator izložbe je Kulturno-obrazovni centar Bogatić pod pokroviteljstvom Skupštine opštine.